Na području koje operativno pokriva policijska uprava Gradiška, u maju mjesecu nisu evidentirana narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, dok je evidentirana jedna saobraćajna nezgoda sa smrtno stradalim licem. Na redovnoj konferenciji za novinare rečeno je da je ukupno evidentirano 31 krivično djelo. Evidentirano je 26 narušavanja javnog reda i mira i 33 saobraćajne nezgode. Sagledavajući statističke pokazatelje iz oblasti kriminaliteta, javnog reda i mira i bezbjednosti saobraćaja, može se istaći da je stanje bezbjednosti za protekli mjesec na zadovoljavajućem nivou. U mjesecu maju 2019. godine je evidentirano 26 narušavanja javnog reda i mira, prilikom čega je počinjen 31 prekršaj. Protiv 36 lica, među kojima su 4 povratnika i 1 maloljetnik, podneseno je 12 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato 17 prekršajnih naloga. U posmatranom periodu evidentirane su 33 saobraćajne nezgode, od kojih je 13 sa posljedicama po lica i 20 saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom. Jedno lice je smrtno stradalo, 3 lica su zadobile teške tjelesne povrede, a 10 lica je lakše povrijeđeno. U toku mjeseca maja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja evidentiran je 751 prekršaj, a iz saobraćaja je isključeno 111 vozača. Od tog broja 29 vozača je isključeno zbog upravljanja motornim vozilom prije sticanja prava na upravljanje, iz saobraćaja su isključena 24 vozila, a 81 vozač je isključen zbog vožnje pod uticajem alkohola. Mi smo imali jedan slučaj, to je bilo, mislim da je negdje u mjesecu aprilu, ne bi znao tačno, gdje je prilikom kontrole jednog vozača utvrđeno da je imao preko 5 grama po kilogramu alkohola u organizmu. To je zaista velik iznos, nismo do sada zaista ni imali tako veliki iznos. Poslije je zatraženo vještačenje prisutva alkohola u krvi, pa nisam još uvijek dobio taj rezultat, da li se to potvrdilo ili suprotno. Načelnik odjeljenja kriminalističke policije Bojan Mišetić rekao je da je od ukupno evidentiranih krivičnih djela u prošlom mjesecu 30 iz oblasti opšte kriminaliteta, a jedno iz oblasti privrednog kriminaliteta. Od ukupno evidentiranih 30 krivičnih djela iz oblasti opšte kriminalitete rasvijetljeno je 28 krivičnih djela ili 93,3%, a po nepoznatom izvršiocu rasvijetljeno je 14 krivičnih djela ili 87,5%. Nadležnom tužilaštvu podneseno je 26 izvještaja protiv 33 lica. Evidentirano je 14 krivičnih djela protiv imovine, od kojih je rasvijetljeno 12 krivičnih djela. Dok je po nepoznatom izvršiocu rasvijetljeno 9 krivičnih djela ili 81,8%. Iz oblasti krivičnih djela protiv života i tijela evidentirana su 3 krivična djela koja su sva rasvijetljena. S obzirom da predstoje sezona godišnjih odmora i turistička sezona kada se očekuje veći priliv građana i skupova, policijska uprava Gradiška će shodno tome preduzeti niz pojačanih mjera i aktivnosti kako u oblasti kriminaliteta, tako i u oblasti javnog reda i mira i bezbjednosti saobraćaja sa ciljem povećanja stepena bezbjednosti. Apelujemo na sve građane da budu primarni subjekat u zaštiti svoje imovine, kako ista ne bi bila meta napada kriminalnih lica. Prvenstveno prilikom kretanja na odmor, novac, zlatni nakit, druge vrijedne stvari ne ostavljati u kući ili stanu, već u banci ili dati nekom od rodbine na čuvanje. Također nije poželjno odavati utisak odsustva, kao što je na primjer spuštanje roletni, objavljivanje slika na društvenim mrežama sa odmora i sl. A poželjno je da se komšije obavijeste o odsustvu i ukoliko primijete bilo kakva sumnjiva i nepoznata lica i vozila, da o tome obavijeste policiju besplatnim pozivom na broj 122, a koji može biti i anoniman. Također, policijska uprava Gradiška apeluje na građane da s obzirom na vrlo visoke temperature koje slijede, budu oprezni da ne dozvole da usled svog nemara i nepažnje izazovu požar koji može ugroziti ljudske živote i imovinu građana. Na konferenciji je rečeno da se broj migranata smanjuje i da je u toku maja mjeseca evidentirano 67 migranata na području policijske uprave Gradiška.